120 sekundi televizije Banat. S obzirom na uvećan broj zahtjeva za testiranjem na koronavirus u proteklih nekoliko dana, uz trenutno postojeće, od juče su otvoreni i dodatne laboratorije za PCR testiranje na lični zahtjev. Imajući u vidu da najveći broj zahtjeva upravo u prestonici, građanima je dostupno 5 lokacija na kojima mogu obaviti testiranje na COVID-19 na lični zahtjev, a zbog povećanog broja zahtjeva za PCR testiranja, zbog putovanja, dodatno su uvećani kapaciteti Batuta i Gradskog zavoda za javno zdravlje, saopšteno iz vlade Srbije. Što se ostatka Srbije tiče, uz dokaz o uplati, testiranje na lični zahtjev može se obaviti u institutima i zavodima za javno zdravlje u zavisnosti od grada ili opštine u kojima građani podnose zahtjev. Građani će rezultate testa na lični zahtjev, bez obzira na mesto u kome je testiranje urađeno, dobiti u roku od 48 sati. Plaćanje testiranja na lični zahtjev nije moguće izvršiti na mestima gde se testiranje i obavlja, tako da je neophodno da građani sa sobom ponesu uplatnice. U okviru ugovora o javno-privatnom partnerstvu koji predviđa izgradnju nove sanacije postojeće saobraćajne infrastrukture, juče su započeti radovi na izradi nosećeg sloja prvog dela kolovoza lokalnog puta Vršac-Pavliš. Tokom prethodnih dana vršeno je struganje postojećeg asfalta i ojačanje donjih nosećih slojeva kolovozne konstrukcije na delu puta od obilaznice do ulaza u naseljeno mesto Pavliš. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala javni poziv za realizaciju programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata. Na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije o programu podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata. Javni poziv dostupan je na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje www.nsz.gov.rs, sajtu Moja prva plata www.mojaprvaplata.gov.rs i dnevnim štampanim medijima. Ovim programom daje se mogućnost mladima bez radnog iskustva da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavca u cilju sticanja znanja, veština i kompetencija za rad i na taj način povećavaju svoje mogućnosti za zapošljavanje. Javno komunalno preduzeće 2. oktobar obaveštava potrošače naseljenog mesta Mali Žam da će narednih dana u okviru održavanja izvorišta podzemnih voda vršiti regeneraciju bunara B1. U toku vršenja regeneracije bunar će biti van upotrebe i doći će do obustave vodosnabdevanja putem javne vodovodne mreže. Javno komunalno preduzeće 2. oktobar obezbedilo je meštanima vodosnabdevanje putem cisterne koja je postavljena u centru sela, a za domaćinstva koje imaju povećane potrebe za vodom, cisterna će isporučivati vodu na kućnu adresu. U sredu i četvrtak promenljivo oblačno, malo svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U sredu se ponegde očekuju vremenske nepogode sa velikom količinom padavina za kratak period u zoni pljuske i sa kratkotrajno jakim i olujnim vetrom. Temperatura u Vršcu do 23 stepena. Televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.